الجماعيه. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا حاجه مثل شنو الله سبحانه وتعالى نسيم الله باعتماع درس الصلاه والسلام عليه وتصانيك محمد صلى الله عليه وسلم na njegovu časnu porodicu, njegove ashaabe i sve njegove iskrene sedbenike do sudnjega dana. Čovjekov život na ovom svijetu je ograničen. I neminovno je da u životu na ovom svijetu susreće se sa brojnim blagodatima u kojima uživa, na kojima treba Allahu uzvišenom zahvaliti. Neminovno je da se u životu na ovom svijetu susretne i sa brojnim iskušenjima iz kojih treba izići čvršći i jači, u kojima se treba strpiti i od Allaha uzvišenog očekivati nagrada. Neminovno je da čovjek svoj boravak na ovom svijetu i okonča. Sve su to situacije kroz koje čovjek u životu na ovom svijetu prolazi. Dakle, uživamo u blagodatima, počeš od blagodati zdravlja, blagodati imetka, blagodati porodice, blagodati vjere na prvom mjestu. Zatim, u brojnim drugim blagodatima koje nismo spomenuli, a u kojima uživamo i koje je nemoguće pobrojati, kako Allah subhanahu wa ta'ala kaže: "Ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha", kada biste pokušali pobrojati Allahove blagodati, ne biste to mogli učiniti. Dakle, ne mogu se nabrojati. Ali uporedo sa tim blagodatima čovjek nailazi na neka iskušenja i na kraju valja život na ovom svijetu okončati, jer kaže Allah subhanahu wa ta'ala: "Kullu nafsin dha'iqatul maut", svaka duša će smrt pokusiti. Valja život na ovom svijetu i završiti. Ponekad životne prilike ljude dovedu u situaciju da im život na ovom svijetu postane težak, postane neizdrživ. Pa u takvim situacijama znaju da teško podnose takvo stanje, pa i pomisle na smrt. Neki ljudi zbog slabosti svog odnosa prema Allahu subhanahu wa ta'ala čak dignu ruku na sebe. Neki neće dići ruku na sebe, ali život na ovom svijetu postane težak. Pa je neophodno da čovjek bude strpljiv u tim trenucima. Ponekad čovjek na samrti dočepa se i bolest. Pa valja se strpiti i na toj bolesti. Kako kaže Allahu poslanik alejhi salatu vesselam: "Ne umirite osim sa lijepim mišljenjem o Allahu subhanahu wa ta'ala." Dakle, čovjek ne smije o Allahu uzvišenom loše pomisliti, pa čak i u tim teškim trenucima, u teškoj bolesti, na samrti, o Allahu uzvišenom valja samo najljepše misliti. Valja Allaha subhanahu wa ta'ala spominjati, veličati, zahvaliti mu na svim blagodatima, strpiti se u iskušenju i na tome Allahu uzvišenom zahvaljivati. Enes ibn Malik radijallahu ta'ala prenosi da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem jednoga dana ušao kod mladića koji je ležao na samrtnoj postelji. Pa ga je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pitao: "Kako se osjećaš?" misleći na te trenutke u kojima se on našao. "Tako mi Allah, o Allahu poslaniče, nadam se oprostu gospodara i strahujem zbog počinjenih grijeha." Dakle, živi između straha i nade. I to je slika vjernika. Očekuje Allahovu milost, a boji se Allahove kazne. Boji se Allahove kazne. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem tada reče: "Kada se svoje ove dvije stvari u srcu vjernika, dakle strah i nada, strah od Allahove kazne zbog počinjenih grijeha i nada od Allahu dželešanu i milosti njegov oprost, kada se ove dvije stvari, dakle, nađu kod vjernika, nađu se u srcu vjernika, dok je on na samrtnoj postelji, Allah će mu dati ono o čemu se nada i sačuvat će ga od onoga od čega on strahuje." I kod vjernika uvijek na samrti treba da preovladava optimizam, nada u to da ćemo Allah subhanahu wa ta'ala oprostiti njegove grijehe. A u životu na ovom svijetu, uporedo sa nadom, treba da bude malo dominantan strah. Malo treba da bude dominantan strah od Allahove kazne, kako bi se čovjek više pribojavao i više pazio, više pribojavao Allahove dželešanu kazne, kako bi više pazio na svoja djela. A uporedo s tim, čovjek treba da se nada Allahu dželešanu milosti i njegovom oprostu.
Tako da čovjek živeći na ovom svijetu, dakle, živi između straha i nade poput dva krila od ptice. Dakle, to je strah i nada u životu vjernika. Ako jedno od ta dva krila ne bude funkcionalno, ptica će pasti. Tako će i čovjek u životu na ovom svijetu koji se previše nada zatvoriti krilo straha i pasti će. A onaj ko previše strahuje, a nema nade, i on će tako isto pasti kao i ovaj prethodni. Tako da vjernik mora da živi između straha i nade, da bude strpljiv na samrti i da u svakom slučaju o Allahu uzvišenom samo lijepo misli. S obzirom da je za smrt vezana i bolest, moramo znati koliko je vrijedno obići bolesnika, koliko je vrijedno imati saosjećanje prema vjerniku koji se razbolio. Ako smo danas mi u poziciji da smo zdravi, možda sutra nećemo biti takvi. Ako smo danas možda mi iskušani bolešću, to ne znači da sutra neće biti drugi iskušani bolešću. Jer Allah subhanahu wa ta'ala ljude iskušava bolešću. Bolest je jednostavno sastavni dio života čovjeka. Neko oboli od ove bolesti, a neko od one bolesti. Neko oboli u 20. godini, a neko oboli u 40. Neko u 70. a neko u 90. Nekoga kroz život konstantno prati bolest, dok neko uživa u zdravlju dugi niz godina. Da bi ono, kako kaže naš narod, s nogu umro. Nije se jednostavno ni razbolio. Iako su rijetki oni koji cijeli svoj život budu zdravi, dakle ne razbole se od neke veće bolesti, one sitnije bolesti poput prehlade, gripe i tome slično, to da ne spominjemo u kontekstu prave bolesti. Važno je napomenuti da vjernik i kod iskušenja bolesti treba biti strpljiv. Od Allaha uzvišenog očekivati nagradu i biti svjestan da je to jednostavno sastavni dio života. Da u takvim stanjima ne smije pasti u očaj i beznađe, nego da u tom stanju treba zahvaliti Allahu subhanahu wa ta'ala, moliti ga da olakša bolest, moliti ga da otkloni bolest, jer vjernik treba da traži lijeka i da moli Allahu subhanahu wa ta'ala da otkloni od njega tako stanje. Allah subhanahu wa ta'ala je propisao i propise za bolesnika. Allah subhanahu wa ta'ala propisao propise za bolesnika. Pa znate da postoje propise za bolesnika kada je u pitanju post, kada je u pitanju namaz, kada je u pitanju borba na Allahovom putu itd. To je pokazatelj koliko je bolest, odnosno iskušenje vezano za bolest, zastupljeno u čovječanstvu. Neko je iskušan bolešću, a neko je iskušan bolesnikom. Allah mu dao zdravlja i iskušan bolesnikom, pa stalno gleda bolesnika svojim očima. Jedan je iskušan bolešću, a drugi je iskušan bolesnikom, pa jedan i drugi trebaju da se strpe, da na tome zarade nagradu kod Allaha uzvišenog. Jer možda neko nije iskušan direktno bolešću, ali je iskušan, recimo, bolesnim djetetom, iskušan je bolesnim roditeljima, iskušan je bolesnim supružnikom. Pa drugi niz godina, recimo, imamo slučajeva gdje kaže 25, 28, 30 godina na postelji neko bio. Ne umire se od bolesti, nego se umire od smrti, kad je Allah subhanahu wa ta'ala propisao da smrt dođe. Koliko imamo zanimljivih slučajeva kada je u pitanju odlazak s ovoga svijeta, da se čovjek tome ne može načuditi, odnosno naivratiti. Čovjek se razbolio prije 30 godina i još uvijek je u životu, a mnogi koji su se rodili poslije te godine i bili u punoj snazi, nisu danas među živima. Allah subhanahu wa ta'ala uzima sebi svoje robove kada on hoće i on uzvišeni najbolje zna kada će koga uzeti sebi.
Ebu Hurere radi Allahu ta'ala anhu prenosi da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem rekao: pravo muslimana kod drugog muslimana je u pet stvari. Treba mu odgovori na selam, da ga obiđe kada je bolestan, da prati njegovu dženazu, da mu se odazove na poziv i da mu kaže alhamke Allah kada ovaj kihne i kaže alhamdulillah. Ovo su neka od prava koja ima musliman kod muslimana. Prvo od ovih prava koje se spominje jeste da mu odgovori na selam. Mi nerijetko u današnje vrijeme imamo situaciju da se čovjeku naziva selam, a neće da odgovori na selam. Naljutio se nešto, napuho se i muslimanu, neće da odgovori na selam. Znajdete pored njega kada vidi da ste ga primijetili, on se zakrine ovako da ne bi kojim slučajem odgovorio na selam. Nazovemo se selam jednom, dva put, tri put, on ne želi da razgovara i neće da odgovori na selam. A to je pravo muslimana kod muslimana. Nije obaveza muslimana kod drugog muslimana da mora sa njim poslovati. Nije obaveza muslimana kod muslimana da moraju oni zajedno trgovati. Da moraju zajedno firmu otvoriti. Nije obaveza muslimana prema muslimanu da moraju zajedno u istom udruženju raditi. Nije obaveza muslimana prema muslimanu da moraju poslove ovog dunjalučke obavljati zajedno. Nije to obaveza. Ako se s nekim ne slažemo možda u načinu poimanja nekih stvari u životu, nije uslov da moramo s njim raditi sve. Ali ima nešto što imamo kao obavezu prema muslimanu. Kada nam selam nazove, da mu na selam odgovorimo. Kada kihne i kaže alhamdulillah, da kažemo jalhamke Allah, pa to čuje. Kada nas pozove, da mu se odazove. Kada presede na ahiret, da njegovu dženazu isprati. I tako dalje. Dakle, to su neke od obaveza koje mi imamo prema muslimanima. Nažalost, zbog pogrešnog poimanja ovakvih stvari, neki ljudi su shvatili da je muslimanke, kako muslimani danas ne mogu da zajedno u istoj firmi radi? Pa ne mogu da radi u istoj firmi zajedno zato što različito poimaju način poslovanja. Neko želi da brzo zaradi, a neko želi da se bavi proizvodnjom. Neko želi da se preko noći obogati, nema strpljivosti, a onaj drugi drugačije poima način privređivanja i ne mogu da se slože. Nisu dogovorili u tančine način poslovanja zbog možda nepoznavanja šerijatskih propisa, pa se ne mogu dogovoriti oko toga. Propustili neke stvari u dogovoru i kasnije se pojavljaju komplikacije. I nije uslov da moraju biti suvlasnici u firmi. Nek se bavi jednim poslom ili poslom ili nek otvore dvije različite firme. Ili kaže, moramo svi biti u istom udruženju, na priča među nama onako. Sve mora biti jedno te isto udruženje. Kako to treba biti sve isto udruženje? Subhanallah, Allah je zašto dao ljudima različite sposobnosti, različite sklonosti, različita polja djelovanja. I ako ti Allah je zašto otvorio put da činiš dobročinstvo u jednom segmentu, čini to dobročinstvo u tom segmentu i nemoj se prečijati s nekim drugim stvarima koje ne možeš raditi. Pa nam ćemo primjer. Recimo, neka udruženja građana na prostorima BiH bave se, na primjer, socijalnim programom. Ne bave se edukativnim programima. I oni se počnu raspravljati koji od ta dva programa su bolji, koji su produktivni itd. Šta nas pravljate uopće u takvim stvarima? Mislim, zašto se o takvim stvarima uopće raspravljati? Ovaj program ima svoje mjesto, ima svoju djelotvornost, ovaj drugi ima svoju djelotvornost i neka svako radi ono što mu je Allah dželešanu olakšao. Nisu svi ljudi koji su zaradili džennet čineći ista djela. Jer znamo, nisu svi zaradili džennet čineći ista djela. Znamo da imaju neki ljudi koji su obradovani džennetom, no tako. Od tih ljudi je, na primjer, jedan Abdurrahman ibn Auf koji je bio poznat po dijeljenju na Allahovu putu. Pa recimo, Uthman ibn Affan radijallahu ta'ala anhu također opremio džejšul usra. Ali recimo, Bilal ibn Rabah je obećan mu je džennet kad bi se abdestio, uvijek bi klanio dva rekata da se abdestio. Su ista djela. Nisu ista djela. A jedan i drugi su zaradili džennet. Allah subhanahu wa ta'ala nekim ljudima je olakšao učenje Kur'ana, nekima je olakšao post, nekima je olakšao dobročinstvo, nekima je olakšao ovo ili ono djelo. I neka čovjek čini ona djela koja mu je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao, naravno ne zapostavljajući svoje obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala, koje
ima kao obligatne obaveze, to jest kao furu, odnosno fardot. Ali neka dobrovoljna djela, neka čini ona djela koja mu je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao i neka ta djela malo pojača. Tako Allah subhanahu wa ta'ala ostavlja nama priliku da mi shodno svojim sposobnostima, mogućnostima, svojim sklonostima činimo dobra djela. I naći ćete ljude, subhanallah, to je zaista ovako za ibrata, naći ćete ljude kojima je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao post, pa ih vidite stalno postoji. Allahu akbar, vidite ih, ljetna žega, zimska hladnoća, kratak dan, dug dan. A oni posti, recimo posti Davudu, posti jedan dan, posti jedan dan mrsi. Pa vidite druge ljude kojima Allah subhanahu wa ta'ala olakšao noćni namaz. Nema veze koliko je noć kratka, koliko je noć duga, da li je noć hladna, da li je noć vruća, ustaje na noćni namaz. Vidite ljude koji uče Kur'an, vidite ljude koji se brinu o siromasima, vidite ljude koji koji čine dobročinstvo komšijama, koji čine dobročinstvo muslimanima i tako dalje. Ljude, vidite, u različitim segmentima su našli sebe i čine ta dobra djela. I to treba musliman znati cijeniti, treba znati prepoznati kod muslimana, kod svoje braće u islamu. Naći ćete možda u drugim segmentima da su, da nemaju toliku snagu kao u činjenju tih dobrih djela. Obavljaju svoje obaveze, ali nekim djelima su se malo više posvetili. Allah subhanahu wa ta'ala im je olakšao činjenje tih dobrih djela. I to trebamo znati prepoznati kod ljudi. I to je zaista vrijedno spomena. To je zaista vrijedno spomena. Vi znate za slučaj Ukaša ibn Mehsana koji je ustao i pitao poslanika alejhi salatu vesselam među onima kojima je obećan džennet bez polaganja računa, pa je pitao Allahu poslanika alejhi salatu vesselam je li on jedan od njih. Pa mu je rečeno da je on jedan od onih koji čuju džennet bez polaganja računa, znači stanovnik dženneta. Nije to obećano drugim ljudima po imenici. Neki ljudi od ashaba radijallahu ta'ala su dostigli stepen koji su dostigli zbog učenja haditha, recimo Abu Hurajra radijallahu ta'ala, najveći prenosioc haditha. A drugi su zaradili dobra djela i zaradili visoke stepene, recimo borbom na Allahom dželle šanuhu putu. Poput recimo Halid ibn Velida, poput Usame ibn Zejda i brojnih drugih ashaba radijallahu ta'ala. Dakle, Allah subhanahu wa ta'ala nam je dao različite sposobnosti, različite sklonosti i to treba mi sami otkriti u sebi, posvijetiti sa određenim vrstama ibadeta koje je Allah subhanahu wa ta'ala nama olakšao. Nisu nam svi ibadeti olakšani u mjeri u kojoj su olakšani možda drugim ljudima. Ispunit ćemo mi tu svoju obavest prema Allahu dželešanuhu, ali jednostavno nekome je Allah subhanahu wa ta'ala olakšao učenje Kur'ana, pa vidite, danonoćno neće to znači. A vidite, neke poste, nekima je Allah subhanahu wa ta'ala spojio nekoliko ibadeta. Ali naći ćete ljude, recimo, koji su spremni da pomognu muslimanu svako doba, dana i noći. A nekome je to toliko teško, je stav te u glavu, da ga ne možete pokrenuti da nešto uradi. Ali će, recimo, klanjati noćni namaz, postiće, učiće Kur'an i tako dalje. I obrnuto. Allah subhanahu wa ta'ala je dakle olakšao ljudima i to trebamo sami znati, prepoznati i te stvari trebamo kod sebe nadograđivati. I nemojte misliti da ljudi mogu biti poput vas u sklonostima koje su kod vas dominantne. Sjećam se još od vremena rata para ovamo, onih čestih rasprava oko duha namaza, oko noćnog namaza, oko određenih dijela. Sjećam se čestih rasprava, što nije ustao, hajde ustani klanjaj duha namaz. Pa kakav si ti ako ne klanjaš duha namaz i tako dalje. Znači rasprava oko toga. Vidite ovog drugog, recimo, zna dobro čuvati jezik. Zna dobro čuvati jezik. On neće ustati klanjaj duha namaz, ali zna dobro čuvati jezik. Pa ga Allah sačuvao od gibeta, ogovaranja, pa ga sačuvao nemimeta, prenošenja tuđih riječi s ciljem sijanja smutnje. Sačuvao ga Allah velikih belaja. Ovaj drugi klanja puno, ali ogovara, potvara,
prenosi tuđe riječi i tako dalje, pa i onaj namaz koji je učinio podijeli na sudnjem danu zbog svog jezika. Tako da vjernik treba znati, dakle, čuvati svoj jezik i čuvati svoja djela koja je uradio. Drugo pravo muslimana kod muslimana jeste da obiđe bolesnika, to jest muslimana kada se razboli. Prije svega, da bismo, da taj musliman zasluži to pravo, treba da zasluži taj bolesnik, opis bolesnika, dakle da bude bolesnik u onom smislu riječi u kojem je u narodu poznat termin bolesnik. Ne svako ko recimo počne malo kašljati, malo sitna neka prehladica, ne zaslužuje termin da bude opisan terminom bolesnik. Nego bolesnik je onaj dakle koji je u narodu poznat, dakle poznat po tom opisu, bolest koju narod smatra bolešću. Te prehlade mi obično ne kažemo razbolio sam se, nego malo me gripa. Kad ga gripa povali u krevet, evo onda kažemo da se da je asa. A ono dok hoda, dok je na nogama i dok kašlje i dok dok se nekako bori, to ne smatramo nekom bolešću. Međutim, kada mora odležati gripu, onda to smatramo bolešću. Ovo samo navodim kao primjer. Dakle, muslima zaslužuje da bude obiđen. Da isprati dženazu, ako dakle musliman preseli, isprati dženazu i u pogledu dženaze ponekad postoje neka sitna pretjerivanja vezana za dženazu, to želim napomenuti samo kao vid šerijatskog propisa. Mi znamo da je obaviti dženazu fard kifaje. Ako jedna skupina muslimana obavi dženazu, sa ostalih spada obaveza klanjanja te dženaze namaze. Imao sam jedan dijalog s bratom jednim vezano za dženazu, jednog našeg brata koji je preselio mimo naših prostora ovdje. Dakle, udaljen je par stotina kilometara odavdje, nije dakle stotinu, nego možda dvije, možda i tri stotine kilometara, i sprema se na odlazak da se klanja dženaze. I pita me, neću doći na dženazu, kaže, neću doći na dženazu. I on se malo ihujni na mene što ja neću doći na dženazu. Subhanallah, dženaza namaz je fard kifaje. Prva stvar. Druga stvar, musliman nije obavezan ići na putovanje da bi klanio dženazu. Treba razgraničiti neke stvari. Vidite, nije musliman obavezan da ide na putovanje da bi klanio dženazu. Ako musliman nađe za shodno da je svom bratu na dženazu, neka ode. Nikad nikoga zbog ovakvih stvari ne možete ukoriti. Taman da je dženaza tu na našem prostoru, ako neko ne može da dođe ili neko nije našao za shodno da dođe tu, nije obavezan ako je druga skupina muslimana obavila dženazu. Musliman dakle zaslužuje da mu se obavi dženaza, ali drugi muslimani nisu obavezni da idu iz zemlje u zemlju da klanjaju dženazu, da prevale stotine kilometara da bi klanjali dženazu na nas i tome slično. Ako muslimani odu na dženazu, da ih Allah subhanahu wa ta'ala nagradi, da ih to upiše u nama. Muslimani su obavezni da klanjaju dženazu. Ako jedna skupina obavi dženazu, sa ostalih spada, obavezni. Ali ako niko ne obavi dženazu, onda su svi muslimani griješni zašto nisu klanjali dženazu. Ovo sam želio naglasiti zato što sam primijetio da ima pogrešno shvatanje i poimanja obavljanja dženaze namaza. Dakle, pretjeruje se u tome i recimo, kaže, preselio je brat u tom i tom gradu, trebaju sva vraća iz BiH doći klanjati dženazu. A recimo, naš hađa je u komšiluku preselio tu na namazu. Pa mnogi nisu došli na dženazu. Na namazu preselio. Ušao u džamiju da klanja tahijetul mesdžid i na drugom rekatu preselio na hajj. Običan naš Bošnjak koji je volio džamiju, koji je stalno bio u džamiji. Rahmatullah ta'ali, rahmatan vasijata, da mu Allah Želešanu podari najveće stepene dženeta. Koji je založio svoje vrijeme u izgradnju džamije, koji je bio čitav svoj život vezan za džamiju i Allah subhanahu wa ta'ala ga počastio
da je preselio nas, da je preselio na namaz. To zavrijeđuje da se spomenu, naravno, zavrijeđuje da se spomenu. Jer Allah subhanahu wa ta'ala svojim robovima da odlazak s ovoga svijeta na častan i čestit način. Koliko ljudi je preselilo, recimo u namazu, preselilo na sežde, koliko ljudi preselilo u ibadetu, učeći Kur'an i tome slično. Čujem ljudi preselili u nekom fesadu, preselili su ovdje, ali nisu tako česti slučajevi da kažemo da je čovjek preselio u namazu, da je čovjek preselio na sežde itd. Nisu to tako baš česti slučajevi, ima i hvala Allahu subhanahu wa ta'ala, ali nisu to baš tako česti slučajevi. Naravno, ovaj čovjek koga sam spomenuo preselio je Kotlancova tu prije nekoliko dana, naš Hadžija Osman Omahić, rahmatullahi ta'ala, rahmatullahi ta'ala, koji je dao sve veliki doprinos u izgradnji Kotlaničke džamije, koji je skoro svo vrijeme preuzeo na sebe obavezu izgradnje džamije, kad su drugi ljudi dali ponude da samo naprave grube radove bez munare i tako dalje, na sebe preuzeo obavezu izgradnje te džamije, dao svoj ogroman doprinos oko izgradnje te džamije. Džamija je useljena sa to sredstava s kojima bi drugi ljudi napravili samo grube radove. Čak je dio sredstava tu u šparu i dao za, dao za dodijeljeno je nešto od tog građevinskog materijala za izgradnju mjeseca na Logoba. Dakle, čovjek koji je svojski razmišljao u mesečidu i koji je znao šta je vrijednost te džamije, ugradio je sebe u tu džamiju, to zaista vrijedi spomenuti, rahmetullahi ta'ala alejhi, rahmeten vasi'atan, a poseban pokazatelj, dakle, inšallahu ta'ala, njegove dobrote je i način na koji je preselio na ahiret. Tomu moramo biti svjesni da pečat odlaska s ovoga svijeta je govor o čovjeku. Dovoljan je pokazatelj da je preselio u namazu. Došao do klanja namazu i klanjiš tehijetu mesjid, jedan rekat je stanja ustane, drugi rekat je preselio na ahiret. To je pokazatelj njegovog mjesta, inša Allah, ta'ala, kod uzvišanog Allaha, jer zašana Allaha, molim da nas sastavi u džennet, inša Allah, ta'ala, na njemu kodaje neći se ne džennet. Obaveza muslimana prema muslimanu jeste da kaže jelhamuke Allah para musliman kihne, kaže alhamdulillah. Nažalost, i ovi propisi su zapostavljeni. Nisu, mnogi muslimani nisu naučeni edel mnogih stvari, pa i samo kiha. Djeca se od malih nogu nauče pogrešnim stvari. Pa kada kihnu, kaže mu pismanca. Pa kada kihne, kaže hajde na zdrav. I mnoge druge stvari, ali nisu djecu naučili kada dijete kihne da kaže alhamdulillah. Nisu djeca naučili. I odrasle, slušajte ih, čak i oni koji praktikuju namaz, dakle obavljaju svoje obaveze prema Allahu subhanahu wa ta'ala, kada kihnu, rijetko ćete čuti da kaže alhamdulillah. To je jedan od propusta, a to je obaveza muslimana, da kaže alhamdulillah, da zahvali Allahu dželle šanu i pogledajte dobro. Kada je kihne, kaže alhamdulillah, hvala Allahu. Onaj koji je to čuo kaže, jerhamuke Allah, Allah ti se smilovao. A on njemu odgovara, jehdikum Allahu yuslihu balakum, Allah vas uputio i popravio vaše stanje. Znajte samo šerijatskih propisa, koliko se vrijedni, koliko se snažni. Koliko se dove samo učili, dok čovjek kihne samo. Kakve su to dove, koliko je to snažno. Ali nekako kod nas to, nemoj da moramo nešto naučiti. Čim moramo malo odvojiti vremena da nešto naučimo, to već postaje problem. U kontekstu ovoga spomenut ću i nazivanje selama umrlima, kada se prolazi pored mezara. Nažalost, i to je zapostavljeno kod nas. Nauči se u mektebu da se uči Fatiha, pa sve jedni drugima govori samo uči Fatihu. Šta god ne zna, samo Fatiha. Ne znam, proučit dovu koja se uči kad se prolazi pored mezarja, prouči Fatihu. Pa ne znam ovo, prouči Fatihu. Pa ne znam ovo, prouči Fatihu. Kada čovjek ne iđe pored mezarja, treba da nazove selam umrlima. A prije toga ćemo proučiti Fatihu i samo je prevest da vidimo šta je značenje Fatihe. Vidimo je li joj mjesto tu. Fatihi je mjesto u namazu, u suču namazu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hvala Allahu, gospodaru svjetova.
Ar-Rahman Ar-Rahim, milostivom samilostom. Maliki je umid din, vladaru dana sudnje. Ijake na'budu ve ijake nasta'in, samo tebe robujem, samo tebe pomoć tražim. Ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Siratal ladina an'amta alejhim, na put onih kojima si svoje blagodati darovao. Gajbil maglubi alejhim ala dalim, a ne na put onih na koji se ti rasrđeniti, na put onih koji se zavutali. Alaykum salam. Kad sad vidimo to značenje i to čovjek prolazi pored mezarija i uči Fatihu. Učiš, gospodar moj, ihdina siratal mustaqim, uputi nas na pravi put. Učiš to pored mezarija. Učiš to pozdravljajući umrle. Ili kad naiđeš pored mezarija da kažeš Assalamu alaikum ahla diyari min al-mu'minina wal-muslimin. Inna inša Allahu bikum lalahiqun. As'alu Allahe lana wa lakum ra'afija. Neka je Allahov mir i spas o stanovnici ovih kuća. Subhanallah. I to isto, nije slično. Neka je na vas mir i spas o stanovnici ovih kuća. Min al mu'minina wal muslimin. O mu'mini i muslimani. Neka je na vas mir i spas o stanovnici ovih kuća od mu'mina i muslimana. Jer postoji razlika između mu'mina i muslimana. Inna inša Allahu bikum nadahe kud, i mi ćemo sa vama inša Allahu ta'ala pridružiti. As'alu Allahe lana wa lakum ra'afije, a molim Allahe želešanu za dobro i nama i vama. A nije to isto kako čovjek prouči Fatihu. Nije to isto. I trebamo da forsiramo nazivanje selama koji je propisan šerijatom kada se prolazi pored mezara. Da se naučimo raditi ono što nam je propisano našom vjerom. I polako kroz život ćemo naučiti mnogo toga. Ne može se sve odjednom naučiti, svjestan sam toga. Ali jedna po jedna dova se nauči. Jedna po jedna dova se nauči. I ona je dova koja se uči na posebnom mjestu. I naučimo je da je učimo tu gdje se ona uči. Jer ona ima svoje značenje, ako je praktikovala Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, ona ima svoje značenje i čovjeku je ona ponekad zaštita, a ponekad je ona ibadet Allahu subhanahu wa ta'ala koji će Allah dželešanuhu primiti od tebe kao dovu, nagradit će te zato što slijediš sunnet Allahov poslanika alejhi salatu vesselam, jednostavno si u svakom pogledu tu udovoljio. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učvrsti u životu, da nam da, a nije po smrt, nije podlazak sa ovoga svijeta, njega uzvišeno molim da nas sačuva, da nas sačuva puta koji vodi u propast, da nas sačuva stran ulice i svega onoga što nam može naštetiti na ovom i na budućem svijetu. Allah subhanahu wa ta'ala molim da oprosti nama i roditeljima našim i porodicama i porodicama našim i da nas uvede u džennet sa poslanicima, šehidima, iskrenim i dobrim ljudima. Wa akhir da'wana alhamdulillah. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك